Kombinirana momčad Vinkovačkog nogometnog prvoligaša gostovala je u Ivanovcima Đakovačkim, gdje je protiv domaće Mladosti, inače županijskog drugoligaša, odigrala utakmicu provjernog karaktera u kojoj su svog domaćina porazili s čak 9-0. Četiri pogotka za nebesko-plave postigao je Dabro, dva put je poentirao Karačić, a još po jednom Crnčević, Kraljević i Grafina. Cibalja inače u 9. kolu Max TV prve Hrvatske nogometne lige gostuje u Zagrebu kod Lokomotive, utakmica je na rasporedu u petak u 18 sati.